večeras sa vama Eldar Hurić. Dobro večer, pratite Dnevnik 2 radio televizije Tuzlanskog kantona. Na početku izdvajamo vijesti dana. Novac za izgradnju i sanaciju cesta iz budžeta Federacije Bosne i Hercegovine planirani za Tuzlanski kanton. Da li ćemo napokon imati bolje puteve? Čisto sumnjam, da li ima išta od toga? Nakon što je Bosna i Hercegovina dobila zeleno svjetlo za otvaranje pristupnih pregovora sa Evropskom unijom, slijedi naporan rad. O ovoj temi u Dnevniku govori zastupnik u Zastupničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Mithat Čaušević. Vatrogasci ugasili požar u naselju Požarnica. Nakon sastanka sa predstavnicima vlade Federacije Bosne i Hercegovine, penzioneri poručili, ukoliko im ne budu ispunjeni zahtjevi, slijede protesti. Kad smo mi izložili naše zahtjeve, mogu vam reći da oni nisu bili nimalo ravnodušni i bili su izuzetno zabrinuti. Sutra u Bosni i Hercegovini preovladavaće sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine donijela je dvije odluke kojim je usvojila programe utroška sredstava za kapitalne transfere javnim preduzećima namijenjene za putnu infrastrukturu i izgradnju cesta u ukupnom iznosu od 143 miliona konvertibilnih maraka iz budžeta Federacije Bosne i Hercegovine za ovu godinu. Federalni zastupnici koji dolaze iz Tuzlanskog kantona u više navrata su na sjednicama ukazivali na katastrofalnu situaciju cesta u ovom kantonu. Kada je u pitanju cestovna infrastruktura u Tuzlanskom kantonu, vlada Federacije Bosne i Hercegovine je planirala određena ulaganja za izgradnju autoceste Orašje-Tuzla, zatim za izgradnju južne saobraćajnice u Tuzli, za izgradnju kružnog toka Mlake, potom izgradnju kružnog toka Hidani na cesti M4 u Kalesi, te za izgradnju dionice Šički Brod-Đuđevik na trasi cesti Tuzla-Sarajevo. Federalni zastupnici koji dolaze iz Tuzlanskog kantona u više navrata su na sjednicama ukazivali na katastrofalnu situaciju cesta u ovom kantonu. Nažalost, i ovo je samo jedan još novi vid politikanstva vlade federacije kada je u pitanju raspodjela budžetskog novca. Mi smo prije donošenja ovog budžeta, to jest ovih izmjena, imali neki 140-150 miliona koje je prethodna vlada obojila na posebnom području unutar budžeta federacije koji se koristio samo za putnu infrastrukturu, brze ceste i autoceste na ovu federaciju. Da li Tuzlanski kanton očekuju bolji dani kada su u pitanju putevi ili će sve ostati na obećanjima? Mirsad Čamđić, zastupnik u Zastupničkom domu Federacije Bosne i Hercegovine, kaže. 30 godina obećavamo šta bi trebalo uraditi, donosimo odluke, međutim na terenu se to ne implementira. I odatle frustracija čitave javnosti da su svi siti raznih vrsta obećanja, a na terenu ništa se ne dešava. Zastupnici iz Tuzlanskog kantona i ovaj put smatraju kako su novčana izdvajanja za ovaj kanton nedovoljna, te da je većina ovih projekata započeta u proteklom periodu. Ono što je posebno zabrinjava jeste projekat izgradnje brze ceste Tuzla-Sarajevo. Dakle, ne vidimo ga u ovoj tranši i jedino imamo za onu dionicu do Đuđevika, Šički Brod Đuđevik, ali to nije ta priča. Dakle, nemamo tih oko 5 miliona maraka koliko je bilo planirano prošlim federalnim budžetom. Razumijevajući da Tuzlanski kanton ima najveću frekvenciju protoka vozila na saobraćajnicama i da je centar, da kažemo, privrede federacije, bi svakako da ne možemo biti zadovoljni. Naime, sva sredstva za infrastrukturu su u jednom agregatu izdvojena na ministarstvo, dakle, nema budžetskih stavki sa imenom i prezimenom. Zato moramo biti uporni, odlični kod onih koji odlučuju direktno o ovome i da ovo ne bude samo mrtvo slovo na papiru. Obećali su, a mi nismo svoj dio posla uradili. Gradonačelnik Tuzle Zijad Lugavić smatra da je ovo istorijski trenutak izgradnje i rješavanja problema u saobraćaju na području grada Tuzle, te da je ovo tek početak mnogih projekata, a jedan od njih je izgradnja kružnog toka Mlake. Oko 700.000 konvertibilnih maraka za izgradnju kružnog toka Mlake. Veoma bitan projekat obzirom da će taj kružni tok omogućiti otvaranje još jedne poslovne zone, dakle novih privrednih subjekata, novih radnih mjesta i još veći, bolji i brži razvoj privrede na području grada Tuzli. A šta misle građani koji žive u Tuzlanskom kantonu? Ne vjerujem da će oni to učiniti jer Južna magistrala je tamo rupa do rupe. Čisto sumnjam da će se nastaviti. Ako ste do sad nešto uradili, radit će se i od sad.
nadam se da će ispuniti obećanje. Čisto sumnjam, da li ima išta od toga? A u svakom slučaju bolje da se uloži novac u to nego u nešto drugo. Autoceste Oraš je Tuzla, dionica Maoča Tuzla, lot 5 Čanići Tuzla, u dužine od 8 km, a čiji je implementator javno preduzeće Autoceste Federacije Bosne i Hercegovine, odgovorili su na naš upit kada se kreće sa izradom projekta ove autoceste. Autocesta granica RH Orašje-Brčko-Tuzla je duga 61,2 km, riječ o projektu koji će biti podijeljen u dvije dionice. Prva će biti Orašje-Brčko-Maoča u dužini od 30,3 km, a druga Maoča-Tuzla u dužini od 23,28 km. Trasa ove buduće autoceste A2 iz idejnog projekta je usvojena u prostornom planu Tuzlanskog kantona, dok je trasa usaglašena i trenutno je u završnoj fazi izrada prostornog plana Posavskog kantona, kao i izrada prostornog plana Brčko distrikta. Javno preduzeće Autoceste Federacije Bosne i Hercegovine radi na pripremi projektne dokumentacije. Završen je idejni projekat, a izrada glavnog projekta za dionicu Maoča Tuzla dužine 23,28 km je u završnoj fazi, čiji se završetak očekuje u maju ove godine. Također počele su pripremne aktivnosti za početak eksproprijacije zemljišta. Upit o početku radova na cestama na području Tuzlanskog kantona uputili smo i javnom preduzeću Ceste Federacije Bosne i Hercegovine, međutim do zaključivanja priloga odgovor nismo dobili. A nakon euforije koja je pratila odluku država i vlada Evropske unije o otvaranju pristupnih pregovora sa Bosnom i Hercegovinom, mnogo je posla pred našom zemljom. Mišljenja evropskih diplomata o napretku Bosne i Hercegovine su podijeljena, ali zaključak da Bosna i Hercegovina treba poduzeti korake iz preporuka Komisije 12. oktobra 2022. Podsjećamo, od 14 prioriteta ispunili smo 3. Jedan od zakona na kojem insistira Evropska unija je izborni zakon. Vijeću ministara upućen je prijedlog zakona o izmjenama izbornog zakona Bosne i Hercegovine. O ovim temama sa zastupnikom u Zastupničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine razgovarala kolegica Devleta Brkić. Gospodine Čauševiću, hvala vam što govorite za Dnevnik radio televizije Tuzlanskog kantona. Hvala vam na pozivu i svako dobro vama i vašim gledaocima. Gospodine Čauševiću, pravi posao za Bosnu i Hercegovinu tek predstoji i mora se raditi na ispunjavanju preostalih obaveza. Podsjetit ćemo, potrebno usvojiti novi zakon o VSTV-u i zakon o sudovima Bosne i Hercegovine. Nakon zelenog svjetla puno je posla pred Bosnom i Hercegovinom. Raduje nas činjenica da Bosna i Hercegovina ide ka evropskom putu i mi smo na samom početku, iako smo opozicija na državnom nivou, jasno kazali da nećemo biti opozicija državi i da ćemo biti suport svim onim progresivnim, državotvornim zakonima, odnosno procesima kojim treba Bosna i Hercegovina da ide u budućem periodu. Evo, svjedoci smo da smo zaista napravili još jedan dodatan iskorak i u tom vidimo da će Bosna i Hercegovina sigurno biti bolje pozicionirana, odnosno da je ovo benefit za Bosnu i Hercegovinu kao državu u cjelini. U vladajućoj koaliciji u Bosni i Hercegovini nije postignuta saglasnost o zakonu o sudovima zbog spora o tome zapravo gdje će biti sjedište apelacionog odjela suda Bosne i Hercegovine. Delegati Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine na posljednjoj sjednici napustili su sjednicu nakon pokušaja da se na dnevni red uvrsti zapravo zakon o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine, koji predviđa izbacivanje stranih sudija iz Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Da li je upravo, gospodine Čauševiću, pravosuđe glavni kamen spoticanja u vladajućoj koaliciji? Vidite, u narednom periodu će zaista biti potrebno učiniti dodatan napor, odnosno dodatne iskorake, ako bismo željeli nastaviti kao onome što je naše punopravno članstvo u Evropskoj uniji. Radi naših gledalaca treba jasno kazati da je ovo treći korak od ukupno 9 kroz koji treba Bosna i Hercegovina da prođe da bi došla u ono što je prvo, što je ravnopravno članstvo, odnosno punopravno članstvo u Evropskoj uniji. Mi smo i kao opozicija ukazivali na određene, da kažem tako, propuste kada je
su i određena druga zakonska rješenja bila na dnevnom redu, kao što je zakon o VSTV-u, gdje smo svaki put ponovo isticali da moraju ta zakonska rješenja biti u skladu sa onim što je evropska legislativa, i evo, pokušavali smo da budemo taj korektivni faktor. A u isto vrijeme smo bili i konstruktivni, a sada ću doći i na odgovor na ono što je vaše pitanje, da smo sva ta zakonska rješenja, evo, kroz Dom naroda podržali, odnosno nismo opstruirali. Da smo se ponašali kao opozicija, evo, mogli smo sve jedno to zakonsko rješenje opstruirati, jednostavno samo da ne dođemo na sjednicu Doma naroda. Znate da u Klubu Bošnjaka SDA ima većinu okupljenu, oko SDA ima većinu u Klubu Bošnjaka, i nijedno to zakonsko rješenje ne bi prošlo. Pravosuđe je temelj, i ono što vidimo jeste da se sada na ovaj način pokušava dodatno na neki način unazaditi ono što je dostignuti nivo kada je u pitanju funkcionisanje pravosuđa u Bosni i Hercegovini, odnosno da se to treba prilagoditi onom što su partikularni interesi kako određenih grupacija, pa evo i entiteta. Nama kao opoziciji iskreno odgovara ovaj dio neslaganja oko ovih ključnih pitanja kada su u pitanju samo funkcionisanje sudova, jer mi smo za da se jednostavno mora ući u reforme koje će biti cjelovite, odnosno koje će dati bolja zakonska rješenja od postojećih. Mislim da u narednom periodu će se sigurno pokušati naći neki kompromis između koalicijonih partnera na državnom nivou, ali evo, i sa ovog mjesta ćemo poručiti da svaki onaj kompromis koji bude išao na štetu države Bosne i Hercegovine, na štetu građana Bosne i Hercegovine, njenog integriteta, subjektiviteta, da ćemo to blokirati. Zašto? Zato što smatramo da ono što je ispravno u svom ovom našem djelovanju jeste da zaštitimo državnost Bosne i Hercegovine, a ako to se ne može zaštititi kroz pravosuđe, odnosno kroz pravosudne institucije, onda ne znamo gdje će se to moći na drugom mjestu zaštititi. Ono oko čega također nema dogovora jeste izmjene izbornog zakona. HDZ insistira da se uz tehničke izmjene uvedu i nova pravila biranja člana predsjedništva Bosne i Hercegovine iz reda hrvatskog naroda. SDP, NIP i naša stranka ne žele prihvatiti jer insistiraju da te izmjene budu dio paketa u kojem će se provesti sve presude Evropskog suda za ljudska prava. Stranka Demokratske akcije imala je svoj prijedlog, on je usvojen u jednom državnom domu, u drugom nije. Vijeću ministara dostavljen je prijedlog izmjena izbornog zakona. Šta podrazumijeva? Vidite, dvije su stvari koje su očito predmet kako dogovora na nivou vladajućih, tako i predmet bojazi od strane svih onih građana koji definitivno razmišljaju svojom glavom, odnosno doživljavaju državu Bosnu i Hercegovinu kao svoju. To je izborni zakon i reforma pravosuđa. I po jednom i po drugom pitanju SDA ima svoj stav. Kada je u pitanju izborni zakon, jasno smo kazali i kroz prijedlog koji smo uputili da je zaštita izbornog integriteta nama prioritet, kako bismo došli do poštenijih, odnosno do relevantnih izbora u narednom periodu, odnosno da se dođe do onih zakonskih rješenja koja će biti približno onim koja vladaju u Evropskoj uniji. I evo, naš prijedlog je prošao parlamentarnom skupštinom Bosne i Hercegovine na Domu naroda, nije usvojen. Kada vidimo prije dva dana, prijedlog koji je dostavio HDZ kroz redovnu proceduru, kroz Vijeće ministara, onda vidimo da je upravo izmjena izbornog zakona sasvim nešto drugo u odnosu na ono što je zaštita integriteta izbornog procesa, odnosno pravednijih izbora ili prilagođavanje izbornog zakona onome što je evropski put Bosne i Hercegovine. Tu su dvije ključne stvari. Da se zaštiti ono što je na neki način dugogodišnji cilj HDZ-a, a to je da se član predsjedništva iz hrvatskog naroda bira isključivo od strane, jeli, manje grupacije ljudi, konkretno kako je to sada predloženo, vidimo iz ovog prijedloga,
faktički iz određenih kantona, ili da je pojednostavimo, član predsjedništva iz hrvatskog naroda će biti onaj ko bude član HDZ-a. Za razliku od druga dva člana, srpskog i bošnjačkog, odnosno članova predsjedništva iz srpskog i bošnjačkog naroda, će se birati voljom građana, odnosno onaj ko bude imao većinu na izborima. I drugi segment kada je u pitanju izborni zakon jeste kako i na koji način smijeniti postojeću strukturu unutar Centralne izborne komisije, odnosno kako vladati tim procesom na način da se ima puna kontrola nad izborom samih članova Centralne izborne komisije. I ono što posebno, da kažem tako, dodatno zabrinjava, da se uvodi i još dodatno taj etnički princip u smislu da članovi izborne komisije, pored parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, kako je to bilo do sada, mora imenovati i Dom naroda, odnosno uvodi se i taj dodatno etnički princip. Vidimo da su upravo namjere HDZ-a sasvim nešto drugo u odnosu na ono što je evropski put Bosne i Hercegovine, odnosno dolazimo sad na grupu tih pitanja od, ja bih kazao, truhlih kompromisa koji su postignuti u nekom proteklom periodu na nivou državne koalicije, i valja sada biti, odnosno nad tim procesima, bdjeti kako ne bi to nešto otišlo u pogrešnom pravcu. I opet ponavljam, SDA će tu zaista biti korektivni faktor, a ako bude bilo potrebno, bit ćemo u stanju i blokirati sve to, a sve opet u najboljem interesu države Bosne i Hercegovine i njenih građana. Visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Kristijan Šmit još krajem 2023. godine najavio je da će nametnuti tehničke izmjene izbornog zakona. To se nije desilo. Očekujete li, evo, da će se to desiti u narednom periodu, obzirom da smo u izbornoj godini? Vidite, i visoki predstavnik je do sad sigurno imao pa 3 ili 4 te najave, pa uz određene rokove, evo, do nove godine, pa do, ne znam, kraja februara i tako dalje, prolaze i ti rokovi, očito da nema nikakve reakcije. Vjerovatno sada i on kalkuliše u smislu onoga što bi moglo to izazvati kao reakciju, jer imamo jasnu poruku od strane Milorada Dodika, odnosno zvanične politike ispred manjih bosansko-hercegovačkog entiteta RS, ako visoki predstavnik bilo što po tom pitanju uradi, da će oni posegnuti za usvajanjem izbornog zakona na nivou entiteta RS. I očito da sada i visoki predstavnik ima određenu vrstu, da kažem tako, te zadrške, ali evo, u svakom slučaju, puna podrška svim tim procesima kada je u pitanju SDA, koje će ići u pravcu zaštite, opet naglašavam, izbornog integriteta, odnosno svih onih zakonskih rješenja koja će biti u skladu sa onim što su evropski zakoni, odnosno evropska legislativa. Gospodine Čauševiću, hvala vam puno još jednom što ste govorili za Radio Televiziju Tuzlanskog kantona. Hvala i vama. Pratite Dnevnik 2 Radio Televizije Tuzlanskog kantona. Kuda vodi generisanje mržnje? Bila je tema današnje sesije Asocijacije nezavisnih intelektualaca Kruga 99. Uvodničar je bio profesor dr. Dinko Gruhonić sa Filozofskog fakulteta Novi Sad. Uvjeren sam da mržnja između ljudi i naroda u Bosni i Hercegovini nije uzrok rata, nego je njegova posljedica na koju se i danas uporno radi. Na pitanje kuda vodi generisanje mržnje, kada je reč o Srbiji, odgovor je nažalost jednostavan. Generisanje mržnje vodi u nove progone neistomišljenika u samoj Srbiji, pre svih nezavisnih novinara, potom slobodnomislećih intelektualaca i opozicionara. Nažalost, posao im je olakšan jer nas je ostalo veoma malo nakon 35 godina torture velikosrpske nacionalističke propagande. Projekat se 90. godina prošlog veka zvao Velika Srbija, a danas nosi zloslutno ime Srpski svet, što je inače inačica Ruskog sveta. Već samo ime je dovoljno da izazove i jezu svima u regionu. Mi se u toj situaciji nedemokratskog ambijenta nalazimo dugo ili nismo nikad ni izišli. Imali smo možda neki malo povremeno blažih perioda, ali u suštini je to bilo stalno slično ovom što je sada i u Srbiji i u Bosni i Hercegovini.
Naselje je Požarnica, nadomak Tuzle, jučer je zahvatio požar ogromnih razmjera. Tuzlanski vatrogasci su maksimalnim naporima i pored jakog vjetra koji im nije išao na ruku, uspjeli lokalizovati, a potom sinoć u potpunosti ugasiti požar. Štete su ogromne. Pretpostavlja se da je uzrok ovog požara ljudski faktor. Vatrogasci još jednom apeluju da građani ne pale nisko rastinje, odnosno vatru na otvoreno. U tuzlanskom prigradskom naselju Požarnica jučer je nešto prije 12 sati došlo do požara niskog rastinja koji se potom zbog jakog vjetra proširio i na šumu. Prema podacima iz profesionalne vatrogasne jedinice Tuzla, požar je u potpunosti ugašen sinoć oko 22 sata. Željko Stojanović, komandir smjene u profesionalnoj vatrogasnoj jedinici Tuzla, ističe da su vatrogasci uložili maksimalan napor kako bi požar stavili pod kontrolu. Kad smo vidjeli da se stvarno to širi, izveli nekih 17 ljudi na teren sa 4 i kasnije jedno 5 to vozilo, jedna cisterna izašla na teren. Tako da smo uspjeli onaj od 11 i to je trajalo negdje možda do 9, pola 10 naveče, okružiti taj požar, obezbijediti, znači da se požar ne širi prema naseljenim područjima. Znači tamo gdje su kuće, štale ili ne znam neki objekti. To smo uspjeli da završimo. Onda je ostala još jedna ekipa naknadno, znači poslije 9 sati, koja je sa jednim vozilom obilazila neke terene zbog veoma jakog vjetra, koji je nama jako veliki neprijatelj, obilazila je teren da slučajno se ne bi šta proširilo. Komandir Stojanović naglašava da su štete ogromne. Tuzlanski vatrogasci su uspjeli obaviti posao prije padavina, ali je i kiša dobro došla. Stanje na terenu trenutno je bezvrijedno. Vatrogasci još jednom apeluju da građani ne pale nisko rastinje, odnosno vatru na otvorenom. Ako baš moraju, ako moraju, onda da obezbijede to mjesto, da to budu manje kamarice tog zapaljivog materijala i tako. Međutim, evo, ne znam šta se dešava, da li to neko nema sluha, da li svi misle da im to neće se desiti, a evo desi se. Sinoć je znači bilo jako, jako velikog plamena, velikog požara, velikog isijavanja. Mi smo čak u jednom momentu morali svoja vozila da pomaknemo sa jednog puta pristupnog tamo, jer je toliko isijavanje bilo, znači da su nam kamioni bili maltene ugroženi. Pretpostavlja se da je uzrok ovog požara ljudski faktor, navode iz profesionalne vatrogasne jedinice Tuzla. Nedavno su predstavnici Saveza penzionera Federacije Bosne i Hercegovine održali sastanak sa federalnim premijerom, resornim ministrima i direktorom zavoda PIO. Iznijeli su svoje zahtjeve, ali im je odgovoreno da i pored činjenice da je usvojen najveći federalni budžet do sada, novac za ove namjene nema. Novi sastanak zakazan je za nepun mjesec. Ukoliko ne bude adekvatnog odgovora, penzioneri u Federaciji Bosne i Hercegovine su spremni na građanski neposluh. Na sastanku sa federalnim premijerom, resornim ministrima i direktorom zavoda PIO razgovarano je o zahtjevima penzionera upućenih vladi federacije 20. decembra prošle godine. Povećanje decembarskih penzija za 10% i pod broj 2 isplata jednokratne novčane pomoći, neko je naziva 13. penzija i sve, ali mi smo to ocijenili da to bude 675 maraka, isplaćena prosječna samostalna penzija u decembru u federaciji. Razlozi zašto smo tražili, prvi je razlog zato što je vlada donijela uredbu da se isplati neoporezivo 2560 maraka svim uposlenim u federaciji. U toj uredbi nije bilo nigdje penzionera, a penzioneri su jedna od najugroženijih kategorija, a trebali su biti obuhvaćeni na određen način. Drugi zahtjev odnosio se na izmjene i dopune zakona o PIO, odnosno povećanje decembarskih penzija za 10%, te da na taj dio ide usklađivanje penzija od 5% uz aprilsko povećanje od 2%. Bilo bi redovno usklađivanje penzija po ovim sadašnjim procjenama negdje oko 7% retroaktivno od 1. januara. Kad smo mi izložili naše zahtjeve, mogu vam reći da oni nisu bili nimalo ravnodušni i bili su izuzetno zabrinuti. Oni su ocijenili svi, i premijer i dva resorna ministra i direktor federalnog zavoda PIO, da su naši zahtjevi opravdani.
Međutim, da je situacija financijska u ovom momentu takva da je usvojen najveći budžet u federaciji, međutim da je milijarda i oko 200 miliona odmah došlo naplata vanjskog duga koji se mora isplatiti od toga. U taj rekordni do sad usvojeni federalni budžet ulazi i budžet Zavoda PIO u iznosu većem od 3 milijarde maraka. Penzioneri su ogorčeni, a ukoliko im ne budu ispunjeni zahtjevi, namjeravaju izaći na proteste. Jedva, s krajem. Dok platiš obaveze, dok kupiš šta da jedeš, kupiš lijekove, gdje se nemate niđe. Živim sama, kako znam i umijem. Plaćim sve. Povećanja neće biti, iako bude, bit će 5%, ali je nepošteno da se oni koji imaju 2000 penziju i 2500, da dobiju isto koji imaju 5%. Postoje nekakva obećanja, već vidimo to, pročitamo, nadamo se. Jedan od osnovnih zahtjeva penzionera je da se po hitnoj proceduri usvoje izmjene i dopune zakona o PIO član 80, čime bi bilo omogućeno vanredno usklađivanje penzija u ovoj godini, ne u skladu sa brutodruštvenim proizvodom, već sa rastom troškova života i vrijednosti potrošačke korpe. Kao federalna zastupnica ću na prvoj sjednici zastupničkog doma federalnog parlamenta postaviti pitanje o povećavanju penzija, obzirom da je stranka demokratske akcije trenutna opozicija na federalnom nivou, te sve nadam da ćemo dobiti konkretan pozitivan odgovor i da će biti uvaženi zahtjevi naših penzionera. Naši napori da povodom svega dobijemo izjave federalnog premijera i ministra za rad i socijalnu politiku nisu urodile plodom. Kako su naveli iz njihovih kabineta, više detalja bit će dostupno nakon drugog sastanka sa penzionerima u aprilu ove godine. U Banovićima je nastavljena implementacija projekata uređenja lokalne putne mreže. Asfaltirana je dionica puta u mjesnoj zajednici Pripitgovići. Na području općine Banović direkcija regionalnih cesta Tuzlanskog kantona implementirala je petu dionicu lokalnog puta. Riječ je o mjesnoj zajednici Pripitgovići, dionica Dostović-Glavica. Dionica u mjesnoj zajednici Pripitgovići, Osić, dužina 280 metara, dužina dionice, vrijednost ove dionice je 75.000 konvertibilnih maraka. Evo, dugogodišnji problem koji su imali mještani ovog dijela mjesne zajednice pod Osić je riješen. Evo, posljednje tri godine, svake godine sam imao zahtjev ovog dijela mjesne zajednice, mještana ove mjesne zajednice sa zahtjevom, peticijom da se riješi pitanje sanacije puta, izgradnje asfaltnog zastora. Konačno ove godine uspjeli smo evo zajedno sa direkcijom regionalnih cesta, sa vladom kantona riješiti ovaj problem. U Banovićima će sredstvima vlade Tuzlanskog kantona iz prošle godine biti realizovano ukupno 7 projekata u ovoj godini. Za stanovnike Pribitkovića uređenje lokalnih puteva znači mnogo. Pa znači nam puno zato što smo mi dosta vremena, mislim, cijelo vrijeme smo imali problema i u zimskim periodu i kad je kiša, znači ovdje je bujica i nikad, znači, ništa nije ni nasuto, ni urađeno, a sad ovo nam znači puno. Znači, i za nas mlađe, i za starije, naravno, i za moje dijete i tako. Znači puno. Nemamo šta pričati, jer kod nas smo sve hodali, što nam se kaj, hvala Bogu, kad ima ljudi, pa iziđu u susred da to uradi. Sad mene ne interesuje ko radi, ali interesuje, samo mi je važno da se radi, a koga radi, to nije bitno. Za 7 projekata u Banovićima vlada Tuzlanskog kantona je osigurala financijska sredstva u ukupnom iznosu od oko 450.000 konvertibilnih maraka. U narednom periodu slijedi i asfaltiranje u mjesnim zajednicama Omazići, dionica Muharemovići i u mjesnoj zajednici Repnik, dionica Hrvati centar. Ugledni BH pjesnik i filmski scenarist Abdullah Sidran preminuo je jučer u Sarajevu u 80. godini. Za svoje pjesničke knjige nagrađivan je najznačajnijim književnim i društvenim priznanjima. Do pretkraja svog života Sidran je bio aktivan, pisao je, stvarao i savjetovao. Posljednjih godinu dana povukao se iz javnog života i komunicirao je tek povremeno putem društvenih mreža zbog teške bolesti. Abdullah Sidran rođen je 1944. godine u Sarajevu. Osnovnu školu i gimnaziju pohađao je u Zvorniku i Sarajevu. Apsolvirao je na Filozofskom fakultetu. U književnosti se javio 60. godina.
pjesmama i prozom u generaciji mladih književnika koju često nazivaju 68-aškom. Za svoje pjesničke knjige nagrađivan je književnim i društvenim priznanjima. Dobitnik je 6. aprilske nagrade grada Sarajeva, godišnje nagrade Udruženja književnika BiH, godišnje nagrade izdavačkog preduzeća Svjetlost, Zmajeve nagrade. Za knjigu poezije Sarajevski tabut, koju je objavio u ratu u Bosni i Hercegovini, dobio je nagradu slobode PEN centra Francuske. Izbori iz njegove poezije prevedeni su na njemački, francuski i italijanski. Za italijansko dvojezično izdanje dobio je nagradu Premio Letterario Mileno Vecento Novantasai della Fondazione Laboratorio Mediterraneo. Jedan je od najznačajnijih scenarista u kinematografiji bivše Jugoslavije. Napisao je scenarije za filmove Sjećaš li se Doli Bell, Otac na službenom putu, Emira Kusturice, Kuduz Ademira Kenovića. Kao filmski autor dobitnik je brojnih nagrada i priznanja. Bio je član Akademije nauka i umjetnosti Bosne i Hercegovine i majstorski kandidat u šahu. Bio je urednik lista Naši dani, 10 godina radio na Radničkom univerzitetu Đuro Đaković. Uređivao je omladinske listove i časopise, predavačke tribine. Do aprila 1992. godine bio je zaposlen na radioteleviziji Sarajevo kao vodeći dramaturg. Između tih povremenih uposlenja živio i radio kao profesionalni pisac. Toliko u Dnevniku. U nastavku pogledajte sportske novosti i vremensku prognozu. Hvala na pažnji i do gledanja.